Predlog Ministarstva privrede da se u Srbiji registruju sve offshore kompanije koje posluju na našoj teritoriji izazvao je u stručnoj javnosti brojne dileme. Niko ne spori da je princip offshore poslovanja zakonit i kao takav dozvoljen širom sveta, ali se svi slažu da brojne države pokušavaju da spreče poreske zloupotrebe i pranje novca preko kompanija koje po tom principu posluju. Problem, međutim, ne vide u tome što nije jasan cilj koji Ministarstvo privrede želi da postigne. Da li želi da utvrdi identitet vlasnika tih firmi i spreči ih da učestvuju u nastavku privatizacije ili želi da spreči izbjegavanje plaćanja poreza, što je već regulisano našim zakonom o plaćanju poreza na dobit. Tom temom bavila se Milica Rilak. Hemsley sa Kipra, Securum Equity Partners i FPP Limited sa Kajmanskih ostrava, a možda čak i firma Južni tok Srbija registrovana u švajcarskom gradu Cugu. Svaka od ovih kompanija mogla bi da se nazove offshore firmom. Samo je pitanje koji kriterijum se primenjuje, a stručnjaci upozoravaju da kriterijuma ima koliko i offshore destinacija, najmanje 50. Ministarstvo privrede, prema rečima ministra Saše Radulovića, predlaže punu registraciju offshore firmi u Srbiji. Imamo veliki problem u privredi i u bankarskom sistemu, veliki broj offshore kompanija za koji se obično kriju naši građani. Jako je teško doći do krajnjeg vlasnika. Velike manipulacije u toj oblasti koji direktno utiču na zdravlje kompletnog i bankarskog i privrednog sistema. Za poreskog stručnjaka Milicu Bisić ključna dilema je šta ministarstvo želi da postigne registracijom offshore preduzeća. Ukoliko je reč o sprečavanju umanjenja poreza koji bi plaćali u Srbiji, Bisićeva upozorava da je našim zakonom o porezu na dobit već predviđeno da se transakcije sa firmama sa liste poznatih offshore destinacija plaća poseban namet. I zbog toga je propisano zakonom o porezu na dobit da se 25% na ta plaćanja plaća poreza u Srbiji. I to je bio smisao, da kažem, te liste. Novi predlog zakona o privatizaciji, sa druge strane, propisuje zabranu učešća firmi sa offshore destinacija u nastavku prodaje društvenih i firmi u restrukturiranju. Konsultant Milan Kovačević, međutim, smatra da su za nesporno lošu privatizaciju u Srbiji krivi stari zakon i slabe institucije države, a ne offshore kompanije. A to je naša greška. Nećemo mi promijeniti svijet i osvetiti se offshore zonama, nego moramo popravljati naš sistem i ne smijemo ni pošto ovakve raditi stvari koje će nas ostaviti u svijetu pri nekom utisku da se mi dalje zatvaramo, da mi nećemo da dozvolimo korištenje nekih legitimnih institucija koje po svijetu postoje. Šta god da se u Srbiji mislilo o offshore firmama, njihovo poslovanje dozvoljeno je i u najrazvijenijim državama svijeta, ali čak i one pokušavaju da zloupotrebe koje se sprovode preko takvih kompanija svedu na najmanju moguću meru, ocenjuje analitičar i urednik u Novom magazinu Miša Brkić. On zato inicijativu ministra Radulovića vidi kao pokušaj da se uredi poslovni ambijent u Srbiji, a ne kao prazno obećanje. On meni ne liči na populistu koji je spreman da se nekome dodvori, na primjer onim političarima koji su vodili hajku protiv vlasnika offshore kompanija koje tamo kriju veliki novac. Podsjećamo da je Međunarodni konzorcijum za istraživačko novinarstvo iz Vašingtona prošle godine objavio da je iz Srbije od 2001. do 2010. godine izneta 51 milijarda dolara na offshore račune u inostranstvu, a da je samo tokom 2012. u poreskom raju Britanskih Devičanskih ostrava završilo 900 miliona dolara iz naše zemlje.